Eselamu alejkum i dobroveče. Pratite vijesti. Obnavlja se još 28 javnih objekata u Zeničko-Dobojskom kantonu. Zdravstvena zaštita trudnica u kantonalnoj bolnici Zenica odvija se nesmetano. U Kaknju održan festival Bosansko kraljevstvo u književnosti. 25. novembar u Federaciji Bosne i Hercegovine neradni dan. Danas je u prostorijama Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona potpisan sporazum o razumijevanju između Josipa Martića, federalnog ministra prostornog uređenja Bosne i Hercegovine, Spahije Kozlića, ministra za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zedo kantona, te predstavnika javnih institucija čija je obnova planirana. Radi se o rekonstrukciji 28 školskih objekata, a vrijednost projekta je skoro 11 miliona konvertibilnih maraka. Sporazum je potpisan u okviru projekta Dodatno finansiranje za projekat energetske efikasnosti za Bosnu i Hercegovinu, koji iz kreditnih sredstava Svjetske banke, a putem implementacione jedinice, realizuje Federalno ministarstvo prostornog uređenja. Ovom prilikom je potvrđena obnova još 28 objekata u Zeničko-Dobojskom kantonu uz implementaciju dodatnih mjera na dva objekta koja su ranije bila dio projekta. Realizacijom planiranih investicija u gradovima i opštinama Zeničko-Dobojskog kantona poput Zenice, Tešnjaka, Kaknja, Maglaja, Zavidovića, Olova i drugih, osnovci, srednjoškolci i studenti će dobiti priliku da svoje dane u klupama provode u toplim i energetski efikasnijim prostorijama. Značajan je i doprinos smanjenju zagađenja zraka u cijelom kantonu, uzrokovanog nepravilnim i neefikasnim sagorijevanjem goriva koja su trenutno u upotrebi. Danas praktično počinje konkretizacija jednog poprilično velikog projekta u okviru energetske efikasnosti. Radi se o rekonstrukciji 28 školskih objekata, radi se o školama osnovnim, srednjim, te na Univerzitetu u Zenici. Program se radi kako bi se utoplile i energetski popravile škole na području Zeničko-Dobojskog kantona. Vrijednost ovog projekta je skoro 11 miliona konvertibilnih maraka. Radimo ga zajedno sa Federalnim ministarstvom prostornog uređenja, a finansirane od strane Svjetske banke. Realizacija ovog projekta bila je predviđena da se uradi u okviru 4 godine, ali uspjeli smo dogovoriti preliminarno da se svi poslovi oko rekonstrukcije 28 školskih objekata završi do početka školske 2022. i 2023. godine. Od ogromne važnosti potpisivanja ovog sporazuma mi smo krenuli još prije 3 godine sa pripremanjem terena za ovaj sporazum izradom energetskog audita koji je pokazao u kakvom stanju se nalazi centralna i područna škola. Nismo čekali, već smo dobar dio već uradili u područnoj školi, a ovo će samo biti šlag na tortu za sve ono što smo do sad radili. Ostalo nam je da uradimo u centralnoj školi za popravak krovova, ravnih krovova, utopljavanje škole i rad na postavljanje ovih termoregulacionih ventila što u sali, što u cijeloj školi. I ima tu još nekih sitnica vezano za postavljanje LED rasvjete, a sve da bi se zaista došlo do smanjenja troškova i da bi napravili jedan takav komfor za sve učenike naše škole i odnosno za zaposlenike. Implementacija mjera energijske efikasnosti je u protekle 4 godine uspješno završena na 55 objekata s područja Federacije Bosne i Hercegovine, u čiju obnovu je uloženo preko 25 milijuna konvertibilnih maraka. Godišnje uštede procjenjuju se na oko 3 milijuna konvertibilnih maraka, a emisija CO2 smanjena je za više od 4.500 tona godišnje. Iako su vijesti vezane za pandemiju koronavirusa najčešće negativne, u kantonalnoj bolnici Zenica bilježe se i pozitivne priče, a o tome svjedoči i neometan rad odjela ginekologije i porodiljstva. Prvi porod COVID-pozitivne trudnice u Bosni i Hercegovini obavljen je upravo u Zeničkoj bolnici u aprilu mjesecu ove godine. Menadžment kantonalne bolnice Zenica i operativni tim za borbu protiv pandemije koronavirusa na početku godine donio je niz mjera, kojima je između ostalog utvrđen i poseban COVID odjel za ove pacijentice i njihove bebe, ali i poseban medicinski tim. Procedure boravka na ovom odjelu iste su kao i ranije, uz obavezno nošenje maski za vrijeme poroda i vizite, kako COVID pozitivnih, tako i negativnih trudnica.
Gradska biblioteka Kakanj danas je u okviru programa obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine organizovala književni festival Bosansko kraljevstvo u književnosti. Na festivalu, prvom ovakve vrste, učestvovali su bosansko-hercegovački književnici koji su objavili romane o srednjovjekovnoj Bosni. Ovim programom biblioteka nastoji promovisati i inicirati istraživanja o životu ljudi srednjovjekovne Bosne te animirati građane na čitanje književnih dijela o tom povijesnom periodu. Đerladina Ribić, Ibrahim Kajan, Anto Stanić, Salih Staršević, Fajko Kadrić, Dženan Dautović, Emir Durmišević i Semir Spahić učesnici su prvog festivala Bosansko kraljevstvo u književnosti u organizaciji Gradske biblioteke Kakanj. Cilj je bio okupiti BH književnike koji pišu o periodu srednjovjekovne Bosne, ostvariti dijalog BH književnika o bitnim pitanjima njihovog stvaralaštva, podići svijest o važnosti knjige i važnosti čitanja te predstaviti nove i vrijedne naslove. Ja sam jako puno čitao o srednjovjekovnoj Bosni. To su jako vrijedni romani iza kojih stoji jako puno istraživačkog rada ovih autora i mislio sam da je sa svojim saradnicima da je vrijeme da okupimo na jednom mjestu te autore i da oni govore o motivu pisanjima, da govore o načinima istraživanja, o problemima izdavanja pa i prodaje vlastite knjige. Mislim da im treba pomoći. Mi smo u Bosni pomalo zbunjeni odakle smo počeli. Je li to srednjovjekovna Bosna, avnojevska Bosna? Svi volimo različite Bosne i Hercegovine. Evo, mi pokušavamo da od korijena započnemo sa prvim festivalom književnosti, a kako ćemo na sljedećih godina, o tom ćemo razgovarati i sa osnivačem, a i sa nekim od autora. Pitanje Bosne i njene državnosti uvijek je aktuelno i često korišteno u dnevno-političke svrhe. Međutim, ovim programom nastojalo se ukazati na kontinuitet državnosti i opstojnosti Bosne i Hercegovine, ali na važnost motiva Bosne u književnim djelima. Historija u književnosti je nešto što mnogo lakše ulazi u svijest običnog čovjeka. Hoću da kažem, za razliku od zvančne historije koja obiluje podacima, počesto možda i netačnim, počesto možda prilagođenim trenutku, mi književnici nemamo potrebu za takvim nečim, mi čak šta više, mi imamo obrnutu potrebu, mi imamo potrebu da stvari pričamo iznutra. Vidite, historija priča o velikim ljudima, dakle državnicima, generalima, zavisno o kojem vremenu mi govorimo. Ali književnost, ona o tim istim događajima, kada priča, ona priča iz običnog čovjeka, iz malog čovjeka, ona priča iz običnog vojnika. Ja sam napravio dvije pjesme koje sam mislio tu pročitati. Mislio sam da će to biti po 30 minuta. Koje sam mislio tu pročitati. Upravo u to kontekstu, ljudi, pa ovo je Bosna. Ovo ne može niko dijeliti, ovo je Bosna. I u tom kontekstu treba što više pisati, što više objašnjavati da je to 850 godina država, da to nije kako neki kažu da je to, ne znam, vještačka tvorevina i tako dalje. Dakle, to je prava država koja je imala svoje padove, podizala se ponovo, cvala, procvala i meni danas cvate. Ovim programom, ne jedinim ovakve vrste, Gradska biblioteka nastoji promovisati i inicirati istraživanja o životu ljudi srednjovjekovne Bosne te animirati građane na čitanje književnih dijela o tom povijesnom periodu. U večerašnjem izdanju emisije Od ideje do biznisa predstavljamo vam doktora Mirsada Kadića i njegovu stomatološku ordinaciju Dr. Kadić. Upoznajte Kakanjca Amira Sikiru koji je pokrenuo produkciju Studio 89, te Gorana Lovrenovića i betonsku galanteriju LBL. Budite sa nama u 20:25. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike obavještava javnost da je zakonom o proglašenju 25. novembra Danom državnosti Republike Bosne i Hercegovine utvrđeno da je 25. novembar Dan državnosti Bosne i Hercegovine državni praznik, te da tog dana državni organi, preduzeća i druge pravne osobe ne rade. Shodno navedenom, 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine, se kao državni praznik obilježava samo jedan dan, i to na dan državnog praznika, te je srijeda 25. novembar 2020. godine neradni dan, saopćeno iz Federalnog ministarstva rada i socijalne politike.
U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovano je najmanje 1129 novozaraženih osoba koronavirusom i 49 smrtnih slučajeva. Od tog broja u Federaciji BiH je 717 novozaraženih i 22 preminulih, a u Republici Srpskoj 412 novozaraženih i 27 smrtnih slučajeva. U Crnoj Gori će od srijede 25. novembra biti zabranjeno napuštanje objekta stanovanja od 19 do 5 sati ujutro, a ugostiteljski i uslužni objekti radit će od 7 do 18 sati, odlučilo je koordinaciono tijelo Crnogorske vlade za zarazne bolesti. Iz koordinacionog tijela pozvali su građane da poštuju sve mjere jer je to jedini način suzbijanja širenja virusa korona. Britanska vlada neće primoravati građane da se vakcinišu protiv COVID-19, rekao je premijer Boris Johnson. Johnson je rekao da u vladi smatraju da je vakcinacija dobra ideja i da on lično odbacuje svaku propagandu i smatra da ti ljudi nisu u pravu. On je dodao da se nada da će skoro svi Britanci koji spadaju u rizične grupe primiti vakcinu protiv COVID-19 do Uskrsa. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.